Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti na temu kako da radimo zadatke kada dobijemo trougao na završnom ispitu. Potrudit ću se da u ovom kratkom videu vam objasnim kako možete skoro svaki zadatak na završnom ispitu da uradite. Potrudit ću se da pokrijem sve moguće slučajeve koje možete dobiti vezano za trougao. Što se tiče trouglova, najčešće možete dobiti pravougli trougao u zadacima na završnom ispitu. Pravougli trougao prepoznajete tako što ima ovako jedan luk i tačkicu, to je oznaka za pravougao. Ako dobijete ovako neki trougao, a nemate ovde tu oznaku za pravougao, to znači da to nije pravougli trougao i nemojte ga smatrati pravouglim trouglom. E sad, ovde postoji više slučajeva. Prvi slučaj, najjednostavniji slučaj koji ovde može da vam se javi, recimo je da će vam biti poznate dužine dve stranice ovog trougla, a treća nepoznata. Recimo, ova bude 3, ova bude 4. I recimo, potrebno je da vam se nađe ova stranica. U tom slučaju, dakle, kad imate poznate dve stranice u pravouglom trouglu i kad se traži treća, koristite Pitagorinu teoremu. Drugi slučaj koji može da se javi je kada imate pravougli trougao, ali nisu date dužine stranica, nego su date dužine uglova. Recimo, dat nam je ovaj pravougao i dat nam je neki drugi ugao. Recimo, da je ovaj ugao 20 stepeni, potrebno je da nađete koliki je ovaj nepoznati ugao u trouglu. Kako to radite? Pa mi znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni i onda ako želimo da dobijemo koliki je ovaj ugao, recimo da ga nazovemo beta, nebitno, mi to beta možemo dobijemo tako što od 180 stepeni oduzmemo ovaj ugao prav koji je 90 stepeni i plus ovaj drugi ugao koji je poznat 20 stepeni. I tako uradimo zadatak. Postoji treći slučaj kada nećemo dobijati ovako samo dužine stranice ili samo uglove, nego ćemo dobijati neke kombinacije. Recimo, dobijemo ovako ovde prav ugao, ovde 45 stepeni, ovde recimo 3 cm. Znači, imate kombinaciju jednu stranicu, jedan ugao, potrebno je recimo da nađete sve ove ostale uglove i ostale stranice. Ovaj trougao koji vam se ovde javlja, pravougli, ima jedan pravougao, jedan ugao 45 stepeni i ovaj drugi ugao će mu biti 45 stepeni. I onda kad dobijemo ovako jedan poseban trougao koji ima dva ugla 45 stepeni i još je pravougli, mi možemo da ga proširimo i dopunimo sa još jednim takvim trouglom. I šta možemo da dobijemo? Pa dobijemo isto ovde uglove od po 45 stepeni i ovde ugao 90 stepeni. Isto znamo da je ovaj trougao jednakokreko pravougli. Jer ako ima isti broj stepeni uglove 45 i 45 stepeni, to znači da preko puta tih jednakih uglova se nalaze jednake stranice. Dakle, ovo je jednakokrako pravougli trougao, što znači da ako je ovde 3, bit će i ovde 3. Jer uglovi su im isti, pa preko puta tih uglova su jednake stranice. A šta bi se desilo kad izvršimo dopun ovako trougla? Pa desilo bi se da dobijemo figuru koja je zapravo kvadrat. I kako možemo dobijemo ovu hipotenuzu tog našeg trougla? Pa hipotenuza tog našeg trougla je zapravo dijagonala kvadrata. Kako dijagonalu kvadrata dobijemo? Dobijemo po formuli a puta koren iz 2. Što znači da ako ovde hoćemo da dobijemo tu stranicu trougla, recimo ajde ja sam je nazvao AB, ona će biti jednaka dužini jedne od ove dve stranice AC ili BC, znači u ovom slučaju to 3, i još dodate koren iz 2. Sličan taj jednakokrako pravougli trougao može da vam se zada, dakle opet imate prav ugao i 45 stepeni, ali vam se zada kolika je recimo dužina hipotenuze, recimo da je tu na primjer 5 koren iz 2. I onda se postavlja pitanje kako možete da dobijete dužinu ovih stranica, ove i ove. Pa ako je ovde 45 stepeni, bit će i ovde 45 stepeni i onda će ove dve katete biti jednake, obe će biti dužine a. Mi znamo da će ovo biti dijagonala našeg kvadrata, jer ovaj trougao možemo da dopunimo još jednim tim trouglom do kvadrata, tako da je to 5 koren iz 2 dijagonala kvadrata. Dakle, dijagonala će biti 5 koren iz 2, a mi znamo da se dijagonala traži po formuli a koren iz 2. Dakle, a koren iz 2 će biti jednako 5 koren iz 2, možemo skratimo koren iz 2 i koren iz 2 i ostaće nam da je a jednako 5, što znači da će ovo a biti jednako 5 kao i ovo ovde. Sljedeće što može da nam se javi jeste da također imamo takav jedan
pravougli trougao, ali sa malo drugčim uglovima. Dakle, ovdje će biti pravougao, ovdje je recimo ugao od 60 stepeni i data neka stranica, recimo ajde ovdje neka bude 5 cm. Sad, ako je ovdje 90 stepeni, ovdje 60, ovdje će biti 30 stepeni. Mi taj trougao koji ovdje imamo možemo da dopunimo još jednim takvim trouglom do jednakostraničnog trougla. Ako ga dopunimo, to znači da će ovdje biti pravougao, ovdje će biti 30 stepeni, ovdje 60. Dakle, dobijemo trougao koji ima sva tri unutrašnja ugla 60 stepeni. Ako taj trougao ima sva tri unutrašnja ugla 60 stepeni, to znači da preko puta njih će se također nalaziti jednake stranice. Drugim rečima, ako je ova stranica ovdje bila 5, to znači da će i ovdje biti 5 i da će ovdje dole biti 5. E sad, ako je tu 5 ova donja stranica, koliko je recimo meni dužina ova odavde do ovde? Pa ta dužina će biti polovina od petice, odnosno 2,5, jer bukvalno ova visina tog ovog našeg pravouglog trougla deli ovu stranicu donju na dva jednaka dela. Dakle, šta ovdje dobijamo, koji je zaključak, ajde ja mogu to opet da nacrtam, znači ako imamo ovdje pravougli trougao, ovdje od 60, ovdje od 30, ispostavlja se da ako smo ovdje imali 5 cm hipotenuzu, da je ova kateta 2,5. Kakva je to kateta? To je zapravo kraća kateta ovog trougla. Kako da prepoznamo da je ona kraća? Ona je kraća zato što se nalazi preko puta najmanjeg ugla, odnosno preko puta ugla od 30 stepeni i ona je najmanja. Dakle, kad imate ovako pravougli trougao sa uglovima 30, 60, 90, onda će hipotenuza biti duplo duža od najkraće katete. Sad se postavlja pitanje kako da dobijemo ovu katetu koja je, da kažem, preko puta ugla 60 stepeni, odnosno stranica u trouglu koja je srednja po veličini. Pa može se dobije na više načina, može se dobije Pitagorinom teoremom, stavite recimo da je tu B, i dobijete da je b na kvadrat jednako 5 na kvadrat minus 2,5 na kvadrat. To je prvi način. A drugi način, opet smo rekli, dakle, ovaj trougao može se proširi do jednakostraničnog i onda ako vidite ovdje, ta stranica b zapravo predstavlja visinu jednakostraničnog trougla. Mi već i znamo formulu za visinu jednakostraničnog trougla koji ima neku svoju stranicu a. Formula je a puta koren iz 3 kroz 2. Drugim rečima, visinu ovog trougla, odnosno ovu drugu katetu ovog pravouglog trougla, dobijamo po formuli a koren iz 3 kroz 2, a nam je 5, dakle to će biti 5 koren iz 3 kroz 2. Drugim rečima, ako imamo ovdje da nam je hipotenuza 5, da je ova kraća kateta 2,5, to znači da će nam ova ovdje druga kateta biti visina jednakostraničnog trougla i bit će 5 koren iz 3 kroz 2, ovdje ugao od 30 stepeni. Ajmo recimo ovako malo neki zadatak da prekombinujemo. Dakle, ovdje imamo pravougao, ovdje recimo imamo ugao od 60 stepeni, preko puta njega je stranica kojom odgovara 7 koren iz 3, a ovdje ugao 30 stepeni, kako možemo da nađemo ostale stranice trougla? Pa mi znamo da možemo ovaj, da kažemo, trougao da proširimo sa još jednim, da dopunimo do jednakostraničnog trougla i dobit ćemo ovdje 60 stepeni, ovdje 30, dobit ćemo da je to jednakostranični trougao, sve stranice su a, odnosno ovo ovdje parče će biti jednako a pola. E sad mi imamo ovo 7 koren iz 3, koje se nalazi preko puta ugla od 60 stepeni, to 7 koren iz 3 je zapravo dijagonala našeg ovog jednakostraničnog trougla, mi tu dijagonalu tražimo po formuli 7 koren iz 3. A znamo da je formula za visinu našeg trougla a koren iz 3 kroz 2. Dakle, a koren iz 3 kroz 2 će biti jednako 7 koren iz 3, pa možemo skratimo koren iz 3 i koren iz 3 i dobijemo da je a pola jednako 7. Pomnožimo celu jednačinu sa 2, dobit ćemo da je a jednako 7 puta 2, odnosno a jednako 14. Drugim rečima, ovo a će biti jednako 14, hipotenuza je 14, a ovu kraću katetu koja se nalazi preko puta ugla od 30 stepeni dobijamo da je polovina hipotenuze a pola, znači a pola nam je 7. I tako smo dobili sve elemente ovog trougla. To je bilo, da kažemo, većina slučajeva koje možemo da radimo kada dobijemo pravougli trougao. Drugi trougao koji ćemo dobijati je zapravo jednakostranični trougao. To je trougao koji ima sve tri stranice a i svi unutrašnji uglovi su mu po 60 stepeni. Mi smo već razgovarali o njemu
u prethodnim minutima kada smo govorili o nekim specijalnim vrstama pravouglog trougla, ali recimo ovdje možemo da dođemo u situaciju da je potrebno recimo nađemo obim ovog trougla. Po obim tog trougla dobijemo tako što saberemo sve tri ove stranice, znači a plus a plus a, odnosno 3a. Također želimo da mu nađemo i površinu, ovo je veoma važna formula, dakle kada imate jednakostranični trougao, površinu tražite po formuli a na kvadrat puta koren iz tika još čati. Obavezno zapamtite ovu formulu, jako je važna, dosta često se koristi i pominjali smo u ranim minutima ako imamo visinu, visina se traži po formuli a puta koren iz tika još 2. Ono što je također važno kod ovog trougla, da se dešava situacija da ćemo mi dobijati možda neke zadatke gdje ćemo imati recimo opisanu kružnicu ovog trougla. Dobije se neka kružnica koja je opisana oko njega. Kako dobijemo poluprečnik te opisane kružnice ako nam je ovo jednakostranični trougao stranice A? Dakle, RO možemo da dobijemo po formuli A puta koren iz 3 kroz 3. Ovo bi bio poluprečnik, da kažem, opisane kružnice, a on je ujedno i 2/3 visine. Sve jedno je, možete da ako znate visinu, nađete visinu pa nađete 2/3 te visine ili direktno po ovoj formuli primenjujete ako znate koliko je a. A kako da nađemo poluprečnik upisane kružnice? Dakle, imamo takav trougao pa da nađemo upisanu kružnicu, pa to možemo da nađemo po formuli a koren iz 3 kroz 6, odnosno to je 1/3 visine jednakostraničnog trougla. Isto stvar koja može da dođe ovdje vezana za jednakostranični trougao jeste da dobijemo zadatak sa šestouglom. Kako radimo te zadatke sa šestouglom? Recimo, mi znamo da svaki šestougao dijagonalama njegovim možemo da ga podelimo na 6 jednakostraničnih trouglova. Dakle, dobit ćemo da se on sastoji 6 trougla koji imaju sve svoje stranice da su dužine a. I onda ako želim da nađem površinu šestougla, ona je zapravo jednaka sa 6 površina ovih jednakostraničnih trouglova, odnosno površina šestougla je jednako 6 puta a na kvadrat puta koren iz tika još 4, skratimo 6 i 4, ovdje 2, ovdje 3, površina šestougla je jednaka 3 a na kvadrat koren iz tika još 2. Ovo je također važna formula, dosta često se koristi kod šestostrane prizme i piramide. E sad, treća vrsta trougla koja može da vam dođe je jednakokraki trougao. To je trougao koji ima osnovicu A i jednake krakove B. S obzirom da je ovaj trougao jednakokraki, ovi uglovi na osnovici su jednaki. Dakle, imamo ovdje ugao alfa, ali također će i ovdje biti ugao alfa. Znači, ako ovdje bude recimo 70 stepeni ugao, morat će i ovdje da bude ugao od 70 stepeni. Još jednu važnu osobinu koju ima ovaj trougao, mada tu ima jednakostranični, ali osim jednakostraničnog i njega nema ni jedan trougao, to je da ako imamo visinu na osnovicu, da će ta visina na osnovicu da podeli tu osnovicu na dva jednaka dela. Dakle, ovo parče ovdje je a pola i ovo parče ovdje je a pola. To ne važi za bilo koji trougao, već samo za jednakokraki i jednakostranični. Obim ovog trougla će biti jednak a plus 2b, zato što imamo osnovicu a i imamo dva kraka koji su jednaki b. E sad, mogu da vam se jave zadaci gdje je potrebno da nađemo površinu nekog trougla. Sad, ako imamo neki raznostrani trougao ABC, mi možemo njegovu površinu da nađemo ako imamo jednu stranicu tog trougla odgovarajuću njegovu visinu. Recimo, ako imamo stranicu A i njemu odgovarajuću visinu HA, možemo da nađemo površinu trougla po formuli A puta HA kroz 2. Ili ako imamo stranicu B i odgovarajuću visinu HB, možemo da nađemo površinu trougla po formuli B puta HB kroz 2. Isto važi i ako imamo stranicu C trougla i odgovarajuću visinu uz tu stranicu C. E sad, nekad ćemo biti u situaciji da tražimo kolika je površina pravouglog trougla. Dakle, kad imamo neki pravougli trougao, ima katet A i B hipotenuzu C, onda površinu takvog pravouglog trougla možemo da dobijemo po formuli A puta B kroz 2, odnosno pomnožimo njegove ove dve katete A i B i podelimo sa 2. Ta formula se jako često javlja. Isto tako možemo i da govorimo malo o spoljašnjim uglovima trougla, dakle alfa 1, beta 1, gama 1, zbir svih spoljašnjih uglova trougla
će biti jednak 360 stepeni, a zbir unutrašnjih uglova je 180, dakle ako imate alfa plus beta plus gamma je 180 stepeni. Isto je dosta važna činjenica, mada retko se to upotrebljava, retko to učenici upotrebljavaju, da ako imamo neki bilo koji spoljašnji ugao, recimo alfa 1, da je on jednak zbiru dva unutrašnja nesusedna ugla u tom trouglu. Dakle, imamo alfa 1, njemu nisu u susedstvu beta i gama, dakle to alfa će biti jednako zbiru beta i gama. I također imamo beta 1, taj spoljašnji ugao, on će biti jednak zbiru alfa plus gama, i imamo gama 1, on će biti jednak zbiru svoja dva unutrašnja nesusedna ugla, to su alfa i beta. To je to što se tiče ove lekcije, provežbajte formule i želim vam puno sreće na završnom ispitu, pozdrav i sve najbolje.